Salko Tursunović izabran je za novog predsjednika Skupštine opštine Srebrenica. On je izabran nakon što je ranije na sednici s te pozicije smenjen Ćamil Duraković. Za smenu Durakovića glasalo je 15 odbornika, dok je jedan bio protiv. Kako je navedeno, Duraković je smenjen zbog neprimerenog i nedoličnog ponašanja i istupa u svojstvu funkcionera Skupštine opštine, a ne u lično ime, te kršenja poslovnika u vezi sa zakazivanjem sednica.